Novopazarski dom zdravlja dobio je najsavremenije vozilo za službu hitne pomoći. Vrednost vozila je 4 milijona 424 hiljade dinara i upravo smo donirali i dali domu zdravlja pre svega za što udobniji prevoz pacijenata. Sa 27 glasova od ukupno 39 odbornika koliko broji lokalni parlament grada na Pešterskoj visoravni, usvojen je budžet opštine koji će za 2018. godinu iznositi 966 miliona dinara. Ono što je veoma bitno istaći da se budžetom planiraju sredstva za osnovno i srednje obrazovanje, za kulturu, informisanje, za sve segmente društvenog života, za zadovoljenje javnih usluga građana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Prijepolju zaplenili su veću količinu oružja i municije i uhapsili DŽP zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Slab snijeg koji ovih dana pada u Tutinu nije stvorio veće probleme na putevima čije je održavanje u nadležnosti javnog preduzeća AD Novi Pazar Put. Prema riječima šefa sekcije ovog preduzeća u Tutinu, Seada Kurtovića, putevi se redovno čiste i posipaju i svi su prohodni za saobraćaj.